Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić okupio je danas povodom završetka godine saradnice iz svog kabineta kojima je zahvalio na podršci i požrtvovanju u proteklom periodu. Prethodna godina je bila teška pa sam ih pozvao ovde da ih počastim ovako bogato baklavama i kolačima sa šljivom, da se zahvalim za sve što su uradile. One su naša snaga, moja snaga i pomagale su mi u svemu, radile su profesionalno svoj posao, istakao je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV. On je naveo da su žene uvek bile najveća snaga njegovog kabineta i zahvalio im se na podršci i požrtvovanju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je povodom nemilog događaja u kojem su pretučeni i pripadnici romske nacionalne manjine, dr. Branko Kajtazi i njegova dvojica maloletnih sinova, najoštrije danas osudio nasilno ponašanje kojem su bili izloženi. Vučić je rekao da su Romi ravnopravni građani Srbije i da država ne može da dozvoli da bilo koja zajednica bude marginalizowana i diskriminisana, saopštila je pres služba predsednika. Povodom incidenta tokom protesta ispred Skupštine grada Beograda, Viši sud u Beogradu je odredio pritvor do 30 dana za 4 osobe. Za 6 je određen kućni pritvor, dok je jedna osoba oslobođena i puštena kući. Takozvana kosovska policija izvršila je danas pretres jednog objekta u mestu Sočanica kod Leposavića, rekao je zamenik direktora takozvane kosovske policije za region Sever Veton Elšani. On je za Tanjug rekao da je takozvana kosovska policija zajedno sa carinom izvršila pretres nakon dojave da se u magacinu u okviru privrednog objekta navodno nalazi švercovana roba. Vlada Republike Srbije je na sednici održanoj 25. decembra donela uredbu o izmenama i dopunama uredbe o carinskim postupcima i carinskim formalnostima koja će se primenjivati od 1. januara 2024. Cilj usvojenih izmena je olakšanje poslovanja privrednih subjekata i poboljšanje poslovne klime u Srbiji, kao i usklađivanje sa drugim evropskim, ali i nacionalnim propisima. Izmene uredbe možete preuzeti sa sajta Vlade Republike Srbije. U petak 29. decembra ističe rok za izjašnjavanje učenika 8. razreda koji predmet će pored matematike i maternjeg jezika da polažu kao treći test na završnom ispitu u junu naredne godine. Izjašnjavanje je počelo 1. decembra i obavlja se pisanim putem u školi ili elektronski preko portala Moja srednja škola. Prošle školske godine ukinut je kombinovani test, a umjesto njega đaci sada biraju jedan predmet koji će polagati od 5 ponuđenih, a to su biologija, istorija, geografija, fizika ili hemija. Gastronomsko-turistička manifestacija GastroSrem, za razliku od svih prethodnih, ove godine posetiocima nudi nezaboravan provod i gastronomiju Srema za doček nove godine. Održat će se po 6. put, ali prvi put u zimskom periodu, i to 29., 30. i 31. decembra od 17 časova na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi, na kojoj će se predstaviti veliki broj izlagača iz Srema i regiona koji se svojim raznovrsnim proizvodima izdvajaju po kvalitetu. Nakon svečanog otvaranja u 17 časova slijedi dečiji program, zatim nastup benda Ladan Špricera, nakon njih i bend Herzenschluss. Također u okviru ovog događaja Narodna biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi organizuje od 18 časova i promociju knjige Borisa Miljkovića Duša Srema. Prvi deo drugog dana manifestacije 30. decembra također je rezervisan za najmlađe sugrađane, a zatim slijede nastupi dva benda, banda Drvena i bend Apsolutno romantično.
Poslednjeg dana u ovoj 2023. sve prisutne zabavlja Aleksandra Saška Pandrov sa spletom sremačkih i evergreen narodnih pesama iz skladište 58 band. Ovaj dan upotpuniće i poznata pevačica Nada Topčagić, uz koju će sugrađani i dočekati novu 2024. godinu. Pokrovitelji manifestacije Gastro Srem su Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj i međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu i Ministarstvo turizma i omladine, a organizatori su opština Stara Pazova i turistička organizacija opštine Stara Pazova. Nakon tri godine pauze, Hram Svetog Save danas je ponovo otvorio vrata Božićnog seoceta koji će moći da se poseti do 15. januara. Posetioci će imati priliku da osete duh pravoslavnog Božića u autentičnom ambijentu najvećeg pravoslavnog hrama, posete najveću vitlejemsku pećinu na samom centru platoa, uživaju kraj toplog ognjišta uz miris slame i borovih iglica uz čašu kuvanog vina ili planinskog čaja. U okviru festivala biće održani božićni koncerti horova u kripti hrama, pozorišne predstave, promocije knjiga i ostali edukativni programi. Članovi Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove su tradicionalnim božićnim koncertom čestitali svojoj publici praznike. U programu koji predstavlja osvrt na godinu pri kraju nastupile su skoro sve sekcije i najuspešniji pojedinci, jer su igrači, pevači, recitatori, pozorišni stvaraoci bili učesnici najviših nivoa takmičenja sa kojih su se vraćali sa nagradama. Božićnim koncertom stavljena je tačka na ovogodišnje aktivnosti. Amateri su svima poželjeli sreću i zdravlje u novoj godini, a sebi mnogo nastupa i putovanja za koja su već počeli da se spremaju. Sutra ujutro u nizijama i po kotlinama i dolinama reka magla koja će se ponegde zadržati u toku prepodneva. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab do umeren, promenljiv. Najniža temperatura od minus 2 do 5, a najviša od 8 pa čak do 15 stepeni. Toliko za večeras u našim vestima. Vama hvala na pažnji.